Dobar dan, moje ime je Adna Ganibegović, a ovo je Vjesnik. U Bosnu i Hercegovinu je do sada stiglo 2,2 miliona vakcina protiv koronavirusa. Pretpostavka je da se oko 70.000 građana vakcinisalo u susjednoj Srbiji. Vlasti sada sa sigurnošću izlaze za govornice jer vakcina za masovnu imunizaciju ima, ali masovne imunizacije i odziva građana na istu nema. Kako je krenulo, uskoro će i Bosna i Hercegovina zvati strance da se kod nas vakcinišu. Je li u pitanju nedovoljna promocija imunizacije, nedostatak najpoželjnije Pfizer vakcine ili nešto treće, u prilogu donosi Amila Idrisbegović. U kantonu Sarajevo od 31. jula traje dan otvorenih vrata te omogućen pristup vakcinaciji svim građanima ovog kantona iznad 18 godina, bez prethodnih najava. Nadležni ističu da će ovakva organizacija vakcinacije trajati sve dok se ne potroše raspoložive vakcine AstraZeneca. Međutim, pitanje je hoće li se potrošiti jer građani ne žele da se vakcinišu. Iako su se svi žalili zbog nestašice vakcina, sada kada ih ima, Sarajevska dvorana Zetra ovih dana gotovo je prazna. Ministar zdravstva kantona Sarajevo Haris Vranić ističe da se građani ponašaju neodgovorno prema sebi i drugima, te da narodu niko ne može ugoditi. Dok nije bilo vakcina, napadali su, a sada kada ima neće da se vakcinišu, nije se rodio ko je narodu ugodio. Mislim da bi sve firme, svi pravni subjekti trebali organizovano poslati svoje uposlenike na vakcinaciju. Ne vidim druge mogućnosti jer apeli očito ne pomažu. U Bosnu i Hercegovinu do sad je došlo 2.214.610 vakcina protiv koronavirusa. Jučer je pristiglo 500.000 vakcina proizvođača Sinopharm, a u narednim danima se očekuje i donacija Austrije od 500.000 vakcina AstraZeneca, dok bi uskoro trebalo stići i 500.000 Pfizerovih vakcina iz SAD-a. Face televizija na društvenim mrežama radila je anketu putem koje je vršila ispitivanje građana da li žele primiti Sinopharm vakcinu. 68% građana glasalo je da ne želi primiti Sinopharm, dok je 32% pak bilo za. S obzirom na to da postoje razne špekulacije i nedoumice, a jedna od njih je i da li vakcine utječu na plodnost, Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo na svom YouTube profilu postavlja video zapise doktora koji odgovaraju na pitanja sigurnosti vakcina. Zbog čega građani imaju strah od pojedinih vakcina, za sada ostaje nedoumica. Sudeći po svemu, građani najviše imaju povjerenje u vakcinu kompanije Pfizer. Preostaje da vidimo kakav će odziv biti kada bude vršena imunizacija ovom vakcinom. Bošnjaci i povratnici u manjem BH entitetu trpe brojne pritiske, a najveći su oni kada istina treba izaći na vidjelo. Za utorak 10. augusta u Centru za kulturu u Janji najavljeno je premijerno prikazivanje filma pod nazivom Ubijeni prirodnom smrću autora Avde Huseinovića. Prikazivanje ovog filma je zasmetalo veteranima zloglasnih pantera. Koju tematiku film obrađuje te o kakvim se pritiscima radi, donosi novinarka Mirela Hodović. Za utorak 10. augusta u Centru za kulturu u Janji najavljeno je premijerno prikazivanje filma pod nazivom Ubijeni prirodnom smrću autora Avde Huseinovića, a u produkciji Podrinje medija. Film govori o ubijanju Bošnjaka na teritoriju Janje i Bijeljine, kao i dešavanjima u logoru Batkovići, prvom osnovanom i zadnjem ukinutom logoru u Bosni i Hercegovini. Međutim, Udruženje veterana Garda Panteri Bijeljina protivi se emitovanju, zahtijevajući od nadležnih organa i produkcije da se zabrani javno prikazivanje ovog filma. Oni podsjećaju da se kostur filma zasniva na nerelevantnim i netačnim iskazima, te da su svi osumnjičani za logor Batković oslobođeni, a da je u sudu u Bijeljini dokazano da nije bilo mučenja ni ubistava u pomenutom logoru. Također podsjećaju da ne postoji istraga niti protiv jednog pripadnika Garde Panteri za zločine u Janji i Bijeljini. U filmu se pominje na desetine pa i na stotine ubijenih Bošnjaka sa područja Janje i Bijeljine, pa pitamo producente gdje su grobovi tih navodno ubijenih Bošnjaka, zašto nisu slikali grobove kada su pravili film, navodi u saopštenju. Za Face televiziju govorili su autor filma Avdo Huseinović i vlasnik produkcije Podrinje medija, koji su kazali kako Garda Pantera neće zaustaviti emitovanje filma, ali su odgovorili i na sve navode iz njihovog saopćenja. Primitivno je neobjašnjivo da u 21. stoljeću nekome nešto pokušava zabraniti. To što oni govore da ovdje nije bilo zločina i da taj film pun je neistine, ja ne znam na osnovu čega su oni to zaključili kada i sama premijera tog filma još nije odrađena. Evo, sad kad bi njih pitali zbog čega oni misle da je monstruozan taj naslov filma,
da oni ne bi imali ni približno tačan odgovor. A naime, o čemu se radi, većina ljudi ubijeni su ubijane cijele porodice, ubijeni su ubijana djeca. Ne zaboravimo da je u jesen 1992. godine da su ubijene cijele porodice Sarajevića, Sejmenovića, Malagića iz biljinskog naselja Bukreš, i da većina bijeljinskih i janjarskih žrtava se vode kao osobe koje su umrle prirodnom smrću. To je film pun živi svjedoka i dokumenata, haški dokumenata, dakle ništa nije izmišljeno. Slike ubijanja bijeljinskih Bošnjaka su prve slike sa prostora Republike Bosne i Hercegovine koji su otišli u svijet. To su čuvene fotografije Rona Haviva kada pripadnik Arkanove jedinice, izvjesni Srđan Golubović pod nadimkom Max, ispred kuće bijeljinskog mesara Ređepa Šabanovića nogom šutira tijelo ubijene gospođe Šabanović. Grobova ima. Ubijeni bijeljinski civili su sahranjivani i ubijeni, i snimili smo te grobove, i grobovi će biti, mezaristan će biti prikazani u filmu. Mi u filmu imenujemo zločince, a naravno narod, pošto se oni u tom saopštenju za javnost kriju se iza naroda i rekli su da je to udar na srpski narod. Naravno da to nije istina. Ovo je udar na pojedince. Za ono što se dešavalo u logoru Batkoviću nije se samo sudilo pred lokalnim bijeljinskim sudom. O logoru Batković svjedočilo se i on je bio predmet optužnica i presuda pred Haškim tribunalom. Za monstruozne zločine u logoru Batković sudilo se jednom od čuvara, Gligoru Begoviću, i on je presuđen pravosnažno pred sudom za ratne zločine Bosne i Hercegovine. Husejnović i Mula Mustafić smatraju da nema nikakvog pravnog osnova po kojem bi Panteri mogli pokrenuti žalbu, te se ne slažu sa navodima da će emitovanje filma pogoršati već loše međunacionalne odnose. Previše pravne argumentacije i na strani produkcije i mog tima a posebno na strani učesnika u filmu. Mislim da ovaj film treba da prenese to time da se ovdje neke stvari relaksiraju i da svi oni koji za vrijeme agresije od 92. do 95. koji nisu činili zločine mogu mirno spavati. Ja njima predlažem neka pogledaju prvo film pa ćemo onda razgovarati. Ja sam otvoren. Voljeli bi da nakon ovog filma tužilaštvo Bosne i Hercegovine se uključi i istraži sve ove zločine i procesuira i kazni ih onako kako su zaslužili. Na otpusnom pismu pisalo je da je umro prirodnom smrću. Stradati prirodno dok vas neko muči i ubija je velika nepravda. Nepravda je da se poriču zločini koji su se dogodili iako možda nisu pravno potvrđeni. Nepravda je da se krivica kolektivno prebacuje na jedan narod iako se zna koji su pojedinci krivi. Nepravda je, a možda ovaj film donese neki vid pravde. Procijenite sami nakon premijere. Ako smo u nečemu u primjer, onda je to zasigurno po onome kako ne treba i kako nikada ne smije biti. Tako je specijalna predstavnica generalnog sekretara Ujedinjenih nacija u Afganistanu Deborah Lyons trenutnu situaciju u Afganistanu uporedila sa opsadom Sarajeva od 1992. do 1995. U trenucima kada se završava povlačenje američke vojske u Afganistanu, koja je tu bila 20 godina, Deborah upozorava da je Afganistan u riziku katastrofe toliko ozbiljne da je uporediva sa nekoliko onih koje su se desile u prošlom vijeku. Talibanske snage ponovno počinju vladati ovom zemljom, ali on ocjenjuje da bi talibanska vojna taktika mogla predstavljati ratne i zločine protiv čovječnosti. Ovo je apel međunarodnoj zajednici da spriječi ratne katastrofe u Afganistanu. Ovo je jedna druga vrsta rata koji podsjeća na Siriju ili na Sarajevo u ne tako davnoj prošlosti. Ušao je u novu smrtonosniju i razorniju fazu. Napad na urbana područja znači svjesno nanijeti štetu i uzrokovati velike žrtve civila. Uprkos tome, čini se da je napad na urbana područja strateška odluka Talibana koji su vjerovatno prihvatili da će se desiti pokolj.
Kako u svijetu haraju ratna zla, tako u isto vrijeme bjesni požari u Sjevernoj Makedoniji, Grčkoj, Turskoj, SAD-u. A istrage će pokazati je li njihov uzročnik čovjek ili priroda. A i prirodu je čovjek uništio dugogodišnjim nemarom. Što se tiče politike, ona je na augustovskom odmoru. Slijede ostale vijesti. Dugogodišnji borac za istinu i pravdu za žrtve genocida i ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, američki profesor David Pettigrew, uputio apel visokom predstavniku Christianu Schmidtu da mjesta na kojima su počinjeni ratni zločini proglasi zaštićenim memorijalnim područjima. Esad Duraković otvorenim pismom obratio se novom visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini. Vaša misija je velika nada ljudima u Bosni i Hercegovini koji žele normalan život gdje se ratni zločinci slave kao nacionalni heroji, poručio Duraković. Zlatko Lagumđija komentarišući političar rekao da se Dodiku bliži kraj, a da njegove izjave o bošnjacima liče na izjave Hitlera, te da Bakira može pobijediti kandidat koji će okupiti ljevicu i koji sa Vučićem i Plenkovićem može politički i intelektualno razgovarati ravnopravno. U sudu Bosne i Hercegovine za ponedjeljak zakazano ročište u predmetu protiv Milomira Savčića, predsjednika boračke organizacije RS-a, kome se u sudu Bosne i Hercegovine sudi za genocid u Srebrenici. Edin Forto na osnovu pristiglih nominacija iz općinskih i gradskih odbora bit će jedini kandidat za predsjednika naše stranke. O njegovom izboru odlučivaće delegati na kongresu ove stranke koji će se održati 4. septembra u Sarajevu. Muamer Zukorlić razgovarao sa četveročlanom delegacijom Skupštine kantona Sarajevo koju je predvodio Elmedin Konaković o uspostavi i unapređenju saradnje između institucija i organizacija u Bosni i Hercegovini i Sandžaku. Istakli važnost vraćanja bošnjačkog nacionalnog jedinstva i jačanja međubošnjačke saradnje. Požar u Ljubinju pod kontrolom, ali i dalje aktivan zbog nepristupačnog terena. Požar na području Neuma i Stoca i dalje aktivan, ali pod kontrolom, ističu iz Uprave civilne zaštite HNK. Policija identifikovala muškarca koji je podmetnuo požar u Podgorici i o tome obavijestila nadležnog tužioca. Komandir službene zaštite i ranije upozoravao na pokušaje disperzije vatrogasaca na više lokacija. Zvonko Milas iz Ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske komentarisao napad na petero hrvatskih državljana u Subotici, ističući da se radi o etnički motivisanom napadu na Hrvate, dok je Gordan Jandroković poručio da se Srbija suoči sa svojom odgovornošću za dešavanja iz 90-ih. Na Kosovu požar izbio i u blizini manastira Gračanica u šumi, nedaleko od ekonomskog dvorišta eparhije. Hiljade ljudi pobjeglo od požara koji su van kontrole u Grčkoj i Turskoj, uključujući veliki požar sjeverno od Atine, u kojem je jedna osoba poginula, a u Italiji se dvije osobe ugušile od dima. Petero djece starosti od 2 do 9 godina stradalo u požaru u istočnom St. Louisu. Uzrok požara se istražuje. U Rusiji gori više od 250 šumskih požara i uništeno više od 3 miliona hektara zemlje. Veliki požari zahvatili Sibirsku Sahu gdje je evakuisano nekoliko sela. Oko 90.000 osoba pogođeno poplavama u Južnom Sudanu, a obilne kiše poplavile kuće i polja natjeravši stanovnike da se sklone u viša područja. Donald Trump će se kandidovati na predsjedničkim izborima 2024. Talibani zauzeli Shebergan, drugu pokrajinsku prijestolnicu Afganistana, te iz zatvora pustili sve kažnjenike nastavljajući ovladavati Afganistanom dok strani vojnici završavaju povlačenje. U Bosni i Hercegovini registrovano novih 110 slučajeva koronavirusa od testiranih 1400 uzoraka. Nije zabilježen niti jedan smrtni ishod. U Srbiji zvanično 564, a u Hrvatskoj 233 nova slučaja koronavirusa, po jedna osoba preminula u obje države. Njemačka baca sve više vakcina zbog sve manje potražnje i ograničenog roka trajanja. Milioni doza bit će donirani Covaxu. U Francuskoj je najavljeno 140 protesta zbog epidemioloških mjera, gdje će građani izraziti nezadovoljstvo zbog uvođenja obavezne sanitarne propusnice za ulazak u neka zatvorena javna mjesta. Na olimpijskim igrama u Tokiju zabilježena 22 nova slučaja zaraze koronavirusom.
Maestralni mostarski Velež u prvoj utakmici trećeg pretkola Evropa konferencijske lige remizirao je u Švedskoj sa Elfsborgom. Po jedan ostvaren gol Velež i Elfsborg nose na grbavicu narednog četvrtka. Kao i do sada, Fejs je uz rođene. 12. augusta u 19. sati naš Maki ponovno vodi specijalnu emisiju u kojoj će ugostiti brojne fudbalske stručnjake, a u 20. sati Maki se premješta u komentatorsku fotelju kada Fejs televizija prenosi revanš susret Velež Elfsborg direktno sa grbavice. Grbavica će ponovo da gori. Velež je u borasu protiv Elfsborga. Ponovo odigrao, dobro i hrabro. I 1-1 je super rezultat. Sada Šveđani moraju pasti da bi se ostvario san i da bi Velež došao u play-off konferencijske lige i dvomeča protiv sjajnog i velikog Feynorda. Idemo Velež, idemo Feđa, idemo Harise i svi ostali. Samo napred. Specijalna emisija u četvrtak od 19 sati, direktan prenos u 20 časova, direktno i ekskluzivno, samo na Fejsu, Velež Mostar, Elfsborg. Toliko u Vjesniku za večeras. Ostanite uz naš program web portal face.ba i društvene mreže. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri.